obeležavamo 4 decenije poslovanja i održivog razvoja MK grupe. Započeli smo najavom novog trogodišnjeg investicionog ciklusa u vrednosti 1,6 milijardi eura u poljoprivredu, zelenu energiju, turizam i real estate. Godinu završavamo predstavljanjem ESG izveštaja za prethodnu godinu i strateških ciljeva u oblastima zaštite životne sredine, društvenog uticaja i korporativnog upravljanja. Od 2020. smanjili smo emisiju CO2 za 65.000 tona, a planiramo dalje smanjenje za 25% do 2026. I naravno, krajnji cilj ostaje karbonska neutralnost u dalekoj budućnosti. Što se tiče stalno zaposlenih, čak 50% čine žene, a u upravljačkoj strukturi 40% su trenutno žene sa ciljem da do 2026. dođemo do 50% žena na rukovodećim pozicijama. Kao odgovoran poslodavac ostajemo posvećeni unapređenju kvaliteta života u zajednicama u kojima radimo i s tim u vezi planiramo da izdvojimo 5 miliona eura za narednih 5 godina za društveno odgovorne projekte. Prvo da čestitam MK grupi zaista na ovom velikom poslu i pokazali su da nisu samo jedan od najuspešnijih poslovnih sistema u Srbiji pa i u celom regionu, već i da su pre svega i odgovorna kompanija koja svoj razvoj zasniva i na inovacijama i na zaista svemu onome što je važno za rast i razvoj poslovanja u ovim modernim vremenima. Ukoliko se ne budemo držali i naučili da radimo kao što radi kompanija MK grupa, može nam se vrlo lako desiti da ne možemo da izvozimo na tržište Evropske unije i to bi moglo biti veliki problem. Zato je važno da svoje znanje i svoju kompetenciju u ovoj oblasti MK grupa prenosi na svoje dobavljače. Sigurno da je zelena agenda, odnosno zelene investicije nakon potpisivanja Pariskog ugovora jedna od ključnih stvari, zapravo svi projekti i tehnička pomoć i reformski procesi koje pomažemo u zemljama u razvoju, uključujući u Srbiju, jesu orijentisani zapravo na poboljšanje energetske efikasnosti, konkurentnosti poljoprivrede i naravno smanjenje emisije štetnih gasova. Zaštite životne sredine u najkraćim crtama, Srbija kreira na godišnjem nivou prema nekim procenama 62 miliona tona CO2, odnosno ugljen dioksida, i po tom indikatoru Srbija po glavi stanovnika jeste iznad proseka na nivou sveta. I zbog toga je važno da kompanije kao što su MK grupa uvedu najbolje prakse u oblasti ekologije, odnosno zaštite životne sredine.